Proizvođači pšenice nezadovoljni su ovogodišnjim prinosom i cenom. Žetva pšenice se na mnogim parcelama odlaže zbog vremenskih uslova, odnosno kiše koja se očekuje i do kraja nedelje. Ove godine, kako je i očekivano, dobio se od 30% do 40% manji rod. Požnjeveno je oko 70% ukupne površine, a kvalitet pšenice više je nego zadovoljavajući. Pšenica sadrži preko 13% proteina, što je 2% više u odnosu na prošlu godinu, dok glutena ima od 27 do 34%. Direktnu štetu proizvođačima donosi nizak hektolitar. Cena pšenice trenutno iznosi 17,5 dinara po kilogramu, a neki otkupljivači isplaćuju akontnu cenu od 16,5 dinara. Konačna cena znaće se 31. jula.